Dobroveče. Pratite Gradske vesti radiotelevizije Slobomir. Na početku slijede kratko najvažnije priče iz Bijeljine danas. Radovi na uređenju kanala Dašnica koji prolazi kroz Bijeljinu intenzivno se izvode i do sada je završeno više od 60% planiranih poslova. Za ovaj posao obezbijeđeno je oko 2,4 miliona evra iz IPA fondova. Na Pedagoškom fakultetu u Bijeljini danas je otvoren centar za populacionu edukaciju, rast i razvoj djece, u okviru koga će se raditi na edukaciji mladih. Ukoliko želite da vaše putovanje do željene destinacije i sam odmor budu bezbrižni, ponesite putnu apoteku, proizvode za samoliječenje koji vam mogu biti potrebni. Juče je u Bijeljini opljačkana benzinska pumpa Draxtes, koja se nalazi na Pavlovića putu, a prema tvrdnjama zaposlenih odnesena je suma od skoro 40.000 konvertibilnih maraka. Pljačka se dogodila u jutarnjim časovima, sumnja je poslije odgledanih snimaka sa nadzornih kamera pala na jednog od radnika pumpe, koji je tu zaposlen od otvaranja objekta, kažu u poslovodstvu firme. Dodaju da je radnik Nenad Andrić, koji inače radi od februara, jutros došao kod kolege koji je izlazio iz noćne smjene, iako nije bila njegova, i pomogao mu je da složi pazare. Nestale su dva pazara, koja ukupno iznose 36.367 konvertibilnih maraka plus dodatna suma od 2.292 marke, kaže radnica firme Draxtes Sandra Maksimović. U poslovodstvu firme dodaju da imaju saznanje da je radnik kojeg sumnjiče za pljačku napustio teritoriju BiH i otišao u Srbiju. Policijska istraga je u toku i ostaje da se utvrdi šta se zaista dogodilo. U nevremenu koje je zahvatilo Bijeljinu, grom je udario i zapalio kuću u Lozničkoj ulici i prouzrokovao materijalnu štetu od 20.000 konvertibilnih maraka, rekao je starješina gradske teritorijalne vatrogasne jedinice Mile Spasojević. S obzirom na to da je izgorio krov, prema procjenama šteta je velika, oko 20.000 maraka, kaže Spasojević, i dodaje da povrijeđenih nije bilo. Požar je izbio jutros u 2 sata i 20 minuta, nakon čega su vatrogasci izašli na teren i ugasili vatru. Vatrogasci tokom noći nisu imali drugih intervencija. Ratari u Semberi obavljaju veliki godišnji posao, žetvu strnih žita, a Bijeljinska gradska inspekcija upozorava da je zabranjeno spaljivanje žetvenih ostataka kao i drugog otpada na poljoprivrednim zemljištima. Gradska inspekcija napominje da su za nepoštovanje ove odluke predviđene kazne od 100 do 1000 konvertibilnih maraka za fizička lica te od 1000 do 7000 konvertibilnih maraka za pravna lica. Isti apel svim Sembercima upućuju i vatrogasci. Paljenje vatre na otvorenom svake godine pričini veliku štetu i izazove najveći broj intervencija u ljetnjem periodu. Prošle godine imali smo najveći broj intervencija u posljednjih 15 godina. Stoga apelujemo na građane da ne pale žetvene ostatke, jer se u ovakvim vremenskim uslovima vatra lako proširi i izazove požar i štetu većih razmjera, rekao je zamjenik starješine teritorijalne vatrogasne jedinice Bijeljina Dejan Balorda. On dodaje da tokom ljeta veliki problem mogu izazvati i požari na električnim instalacijama uzrokovani prevelikom upotrebom klima uređaja bez prisustva ljudi u objektu. Potrebno je stoga prije izlaska iz kuće ili stana isključiti klima uređaje, te da prilikom odlaska na odmor prekontrolišete uređaje koji su priključeni na struju. Teritorijalna vatrogasna jedinica Bijeljina od početka godine imala je 153 intervencije, što je za 12 manje u odnosu na isti vremenski period lani. Najčešće su gasili zapaljene dimnjake, stambene, poljoprivredne i poslovne objekte kao i kontejnere. Na Pedagoškom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu u Bijeljini je danas otvoren Centar za populacionu edukaciju, rast i razvoj djece, u okviru koga će se raditi na edukovanju mladih i podizanju svijesti o neophodnosti povećanja nataliteta zbog opstanka društva u cjelini. Centar za populacionu edukaciju, rast i razvoj djece je jedna od najprepoznatljivijih mjera u svijetu koja je nefinansijska. Uz edukacije pratit će se i rast i razvoj djece od predškolskog uzrasta. Ovom prilikom predstavljen je i demografski atlas. Ovo je nešto što rade naši studenti i na prvom i drugom ciklusu. Ovo su konkretno radili studenti master studije na informatika obrazovanja. Oni su informatičari, nisu demografi, ali se pokazuje kako su kreirali dakle te rezultate u GIS analizi. GIS je u stvari baza podataka u prostoru, koja je prostorno predstavljena do nivoa lokalnih zajednica, opština i gradova. Ovdje je jako bitno
da to samo ne vidimo na agregatnom nivou, da vidimo na svakom nivou lokalne zajednice vrlo izražene disparitete, nažalost, u prostornom, u demografskom i prostornom razvoju. Ministarstvo porodice, omladine i sporta je prepoznalo značaj edukacionog centra i pružat će podršku u radu, a potencijal i kapaciteti centra su stavljeni na raspolaganje Vladi Republike Srpske. Ministarstvo se bavi demografskom slikom Republike Srpske, formiran je novi demografski savjet, u kojem su naravno ministri podignuti na jedan viši nivo i trudimo se da radimo, da poboljšamo sliku Republike Srpske, odnosno da dođe do većeg broja rađanja djece u Republike Srpske. Razlog formiranja centra su populacioni problemi, jer su poslednjih godina demografski gubici sve veći. Ovdje imamo stručan kadar, imamo veće aktivnosti koje su na neki način usmeren na dijagnostiku stanja odatle da krenemo dalje. Očekujemo, pored dakle tog segmenta, tu je i antropološko praćenje rasta i razvoja djece, da, tako da steknemo kompletnu sliku stanja u kome se naše društvo, najmlađa populacija nalazi i da na osnovu tog stanja predložimo određene mjere koje bi trebali da daju pozitivne efekte. Rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu Stevo Pašalić pohvalio je dosadašnje populacione mjere poput uvođenja materinskog dodatka za nezaposlene porodilje. U širenju znanja i motivacije za populacionu politiku najvažnija je uključenost svih socijalnih ustanova, a prije svega vaspitno-obrazovnih. Sezona godišnjih odmora je zvanično otvorena. Prilikom pakovanja u torbu uvijek ide ono najvažnije, to su putne isprave, zdravstvena knjižica, putno zdravstveno osiguranje i putna apoteka. Bez obzira da li putujete na morsku obalu za vrijeme odmora ili ostajete u hladovini rijeka i bazena, neke proizvode je važno imati uz sebe. Kada je vaša torba spremna i opremljena svim neophodnim stvarima, onda ste spremni i vi. Naravno, na svoj odmor ne zaboravite ponijeti osmijeh, pjesmu i dobro raspoloženje. Sezona godišnjih odmora je već uveliko otvorena i mnogi od nas koriste slobodno vrijeme da odu na putovanje. Prije nego što se uputimo ka željenoj turističkoj destinaciji, potrebno je da se spakujemo. Neizostavan dio pakovanja je svakako i putna apoteka. Uglavnom je istog sadržaja kao ormarić za prvu pomoć, s tim da se sadržaj prilagođava i proširuje zavisno od dobi i zdravstvenom stanju putnika, pa i vrsti putovanja, da li putujete ili brodom ili u daleke krajeve i slično. Zdravim putnicima najčešće se savjetuje da im ljetna putna apoteka sadrži pribor za prvu pomoć. Prije svega, ono, bez čega ne bi smjeli da krenu na putovanje, jesu svakako tablete za sprječavanje povraćanja u toku vožnje. Znači, ko boluje od kinetoza, svakako bi trebao da ponese odgovarajuće preparate. Njihovo doziranje, zavisno od uzrasta, ide od pola tablete za djecu do čitavu tabletu za odrasle osobe i efekat im traje negdje oko 6 sati. Samo da napomenimo, ne smije uzimati oni koji vozi. Ne bi smjeli, jer mogu da ispolje sedativan efekat, ne moraju, ali u većini slučajeva ispoljavaju. Također u novije vrijeme postoje i za manju djecu od 6 godina i lizalice, tako čisto da ih ono skrenu pažnju na nešto i na izazovu i olakšaju u svakom slučaju putovanje. Jedan od najčešćih pratilaca infekcija tokom ljeta je povišena tjelesna temperatura, upala uha kod djece, kao i stomačne tegobe, vrlo su čest problem na putovanju, pa su i lijekovi za te probleme neophodni na putu. Probiotike treba uključiti, preporuka je jedno 2 do 3 dana prije odlaska na putovanje i tokom čitavog perioda boravka na putovanju. Također, pošto su česte dijareje na putovanju, mogu se desiti kako virusne, tako i bakterijskog tipa, stoga je preporuka da se ponese i uz probiotik svakako određeni preparati tipa aktivni ugalj koji je kao antidot trovanju ili hranom ili usled stomačnih virusa, znači sakuplja sve otrove i na taj način smanjuje tegobe i trebalo bi odvojiti njihovu primjenu od probiotika negdje 2 sata, ne istovremeno ih uzimati. Zbog čestog gubitka elektrolita prilikom putovanja usled dehidratacije, povraćanja, mučnina pa i sunčanice, također se preporučuje i upotreba sredstava za rehidraciju. Što se tiče lijekova za skidanje temperature, naročito na djecu dajem značaj, znači postoje forme čepića, forme sirupa, za one koji povraćaju poželjno je da koriste
čepiće za oni koji imaju dijareju, svakako forma sirupa. Također što kada idemo na odmor, poželjno je i ponijeti preparate protiv ujeda insekata, jer smo tome svi skloni, znači nešto što će zaštititi nas od ujeda, a također i preparate koji će nam olakšati ukoliko se taj ujed ipak desi, znači ukoliko se javi crvenilo, otok, postoje određeni gelovi ili masti koji hlade kožu, koji nisu fotosenzitivni i koji će nam olakšati boravak u prirodi. Pored preparata za zaštitu kože tokom izlaganja suncu, na put treba poniti i proizvode za njegu kože i kose poslije sunčanja. Djecu čiji je epidermis tanak, čija koža nije barijere nisu dovoljno formirane, ide se sa najvećim faktorom zaštite, obično je to SPF 50. Također za kreme je važno da štite i od UVA i od UVB zračenja, jer većina preparata ima samo UVB zaštitu, a pošto su i UVA zraci odgovorni za nastanak i starenje kože, pa i ovih alergijskih reakcija koji se javljaju, potrebno je također da svi preparati imaju UVA i UVB zaštitu. I za kraj, ono najvažnije, ne zaboravite ponijeti dobro raspoloženje i naravno uzmite najbolje od ljeta. Muzičko putovanje kroz muzičke različite žanrove nastavlja se i dalje 24. jula kada će se hotelom Drina rasuti ritmovi španske muzike interpretirane harmonikom Dušana Sekulića. Strast u muzici nastaje tamo gdje umjetnik svojim emocijama dozvoljava slobodu, leta, izražavanja. Španska muzika, protkana temperamentom latinoameričkog, francuskog i arapskog zvuka, kulminirala je kroz posebne forme muzičkog izraza uz ples, pjesmu i instrumentalnu pratnju, stvorivši tako svjetski poznati flamenko. Laganim koracima vratit ćemo se korijenima najznačajnijih muzičkih kreacija, zajedno učiti i inspirisati, te probuditi ljubav prema kvalitetu muzike kroz izvore njenog samog nastanka. Sve se to dešava, dakle, 24. jula, vi požurite po svoje ulaznice, jer je i ovaj put broj mjesta ograničen. Informacije i dalje možete da dobijete na broj telefona 066 011 996. Što se tiče vremenskih prilika, u srijedu nas očekuje promjerenjivo oblačno, povremeno s pljuskovima i grmljavinskim procesima, izraženijim u južnoj polovini zemlje i centralnom pojasu, u toku noći s kišom na sjeveru, u centralnim predjelima na jugozapadu i dijelom jugu sa povremenom kišom i pljuskovima na jugoistoku i istoku, bit će više suvog vremena. Najviša dnevna temperatura na sutra od 20 do 24 na sjeveru, na jugu do 28, u centralnom planinskom pojasu od 14 do 18 stepeni. Još jedan put se kratko podsjećamo najznačajnijih vijesti iz Bijeljine danas. Radovi na uređenju kanala Dašnica koji prolazi kroz Bijeljinu intenzivno se izvode i do sada je završeno više od 60% planiranih poslova. Za ovaj posao obezbijeđeno je oko 2,4 miliona evra iz IPA fondova. Na Pedagoškom fakultetu u Bijeljini danas je otvoren Centar za populacionu edukaciju, rast i razvoj djece, u okviru koga će se raditi na edukaciji mladih. Ukoliko želite da vaše putovanje do željene destinacije i sam odmor budu bezbrižni, ponesite putnu apoteku, proizvode za samoliječenje koji vam mogu biti potrebni. Grad je završen. Vidimo se ponovo u novom terminu od 19.30. Hvala za pažnju.